Braćo i sestre, Kur'an je od početka do kraja tako povezan, tako jedna cjelina, da kada bi umet to razumio, umet bi bio takva cjelina koju niko ne bi mogao nauditi na pakosti. Ovo je samo početak Kur'ana i njegova povezanost. Gledajte na samom kraju Kur'ana Kerima. Svi spominje sure koje znate. Kula ejuhel kafirun. Kad su nudili nevjernici Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, kaže hajmo jedan dan ili jednu sedmicu ili jednu godinu, jedan period da obožavamo mi tvoga Boga, a onda ti obožavaj naše bogove. Allah mu objavljuje kula ejuhel kafirun. O nevjernici, ne. Ja neću to obožavati što vi obožavate. Lekum dinu kum el jedin, vama vaša vjera. A onda Kur'an Kerim iz edeba, iako to nije vjera, ali edebu te Kur'an uči i kaže, a vama vaša vjera, a meni moja vjera. Nije vjera to što on obožava, nije to din. Ali Kur'an kaže, lekum dinu kum, iako nije vjera, iz edeba, poštuje mi tvoju zabludu, zato što ti želim dobro i želim da te gospodar uputi. I kad budeš bio svjestan da imaš svoju vjeru, koju ne daš ni za šta na svijetu, i poštuješ onoga koji ima svoju neku vjeru, svoj neki din, iako kod gospodara je to batil, nije priznato. Tada dolazi Allahova pomoć. Iza dža'e nasrullahi wal fetah. Tada dolazi Allahova dželešanuhu pomoć. I to je sljedeća sura. Ta sura završava riječima innehu kane tevaba. Allah prima pokajanje. I onda se ti obraduješ. Hoće li Allah svakom primiti pokajanje? Hoće svakom ko se pokaji. Ali neće primiti pokajanje od onoga ko se ne pokaji, ko ne bude vjerovao u gospodara svih svjetova. Pa makar on bio Amidža Muhammeda alejselama. Tebe tjeda ebi lehebim o tebe. Neka propad nebu lehvi propao je. Onda se ti zabrineš, subhanallah, pa ako nije Amidža poslanikov, spasio se. Ako je on proklit, ako on Allahu kazni, pa šta je za mene izlazi spas? Allah ti daje rješenje u sljedećoj suri, kaže Kul hu Allahu ahad. Reci Allah je jedan. Nije rodio i rođen nije. Utočište je svemu i nikomu rava nije. Na tom putu će biti lako, će biti problema, pa bit će iskušenja. I zato ti tražiš utočište. Kul euzu bi rabbil felek, kul euzu bi rabbin nas. Tražiš od gospodara da te sačuva. Jer neće biti lako nositi baklju tevhida. Hoćeš u džennet, to je skupa roba. Moraš je skupo platiti. Ebu Bekr radijallahu anhu, draga braćo i sestre, kada je čuo kuranski ajet inna Allahe štara minel mu'minine enfusehum wa emwalehum bi enne lehumul dženne, počeo da plaće. I pitaju ga sad, kaže, o Ebu Bekre, zašto ti plačiš? A onda on kaže, pa zar niste čuli za ovaj kuranski ajet? Allah je kupio od vjernika njihove imetke, njihove živote u zamjenu za džennet. Pa što kaže ti plačiš? Pa kaže Allah dželešanuhu je dobar i čist i prima samo ono što je dobro i ono što je čisto. Pa kad sam čuo ovaj kuranski ajet, bilo me je strah da li sam ja dovoljno dobra roba koju bi Allah uzvišeni kupio. Subhanallah.